Ono što je suštinski problem jeste što jedan dio međunarodne zajednice nikada nije dao priliku Dejtonskom sporazumu, nikada nije dao priliku Dejtonskoj Bosni i Hercegovini. Ono što je nažalost radila međunarodna zajednica jeste da je sve vrijeme rušila taj konsenzus, rušila taj kompromis i rušila taj potrebni unutrašnji balans da bi Bosna i Hercegovina mogla da postoji, radila sve isključivo u korist jednog konstitutivnog naroda u Bosni i Hercegovini, tu naravno mislim na Bošnjake. Mi smo 26 godina trpili najekstremnije moguće nasilje nad ustavnim poretkom, nad našim ustavnim pravima, nad ustavnim pravima i Republike Srpske, građana Republike Srpske i Srpskog konstitutivnog naroda. Mi vjerujemo u slovo Dejtonskog sporazuma i tražimo da se slovo Dejtonskog sporazuma poštuje, tražimo da se poštuje Ustav Bosne i Hercegovine. Istog razloga, ponavljam, ukoliko je bilo kome stalo do toga da Bosna i Hercegovina opstane, da ona bude održiva, onda je potrebno da se vratimo u ustavne okvire, onda je potrebno da se vratimo onoj Bosni i Hercegovini na koju smo svi pristali 95. godine. Složen je to proces, dakle. Imamo dva procesa. Imamo jedan proces koji se tiče Ustava Republike Srpske i imamo jedan drugi proces koji se tiče nadležnosti Republike Srpske koje je neko, dakle, zakonskim aktima, nametanjem zakonskih akata mijenjao, ali ono što je jako bitno i što je velika pobjeda političke strukture koju predvodi Milorad Dodik iz Republike Srpske jeste da za svih ovih 26 godina nikada nismo pristali na to da se Ustav BiH izmeni. Svi oni koji misle da će nešto riješiti time što će uraditi nešto protiv Milorada Dodika moraju da budu svjesni da Milorad Dodik ne vodi samo politiku Milorada Dodika. Milorad Dodik je neko ko jeste lider, nesumnjivi lider Republike Srpske, neko ko najvećim dijelom kreira politiku Republike Srpske, ko je najaktivniji u sprovođenju politika Republike Srpske, koji je isto tako u svakom trenutku spreman da preuzme odgovornost za politike Republike Srpske, ali svi koji misle da će bilo šta riješiti na taj način moraju da znaju da je to politika Republike Srpske i da smo svi mi u Republici Srpskoj spremni da vodimo samo i isključivo takvu politiku kakvu trenutno vodi Milorad Dodik.